Administracija Sjedinjenih Američkih Država isključuje mogućnost da se Ukrajini pošalju tenkovi Abrams zbog velike količine goriva koje troše i čestih kvarova. Prema podacima lista, tenk Abrams je opremljen turbomotorom, brzo troši gorivo, podložan je kvarovima i za održavanje su potrebni kvalifikovani ljudi. Prema rečima američkog predsjednika Josepha Bidena, umjesto tenkova Abrams, Sjedinjene Američke Države razmatraju mogućnost da se Ukrajini isporuče borbena pešadijska vozila Bradley. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je 21. decembra na poziv američkog predsjednika Josepha Bidena nekoliko sati proveo u Vašingtonu, gde se sastao sa američkim predsjednikom, rukovodstvom Kongresa, gde je i izlagao. Tokom njegove posete je objavljeno da je Amerika izdvojila nov paket vojne pomoći u vrednosti od 1,85 milijardi dolara. U njega su po prvi put uključeni i američki sistemi protivvazdušne odbrane Patriot. Ranije je predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio da će Rusija moći da uništi PVO sisteme Patriot u slučaju da ih Vašington isporuči Kijevu. Također je primetio da je Patriot prilično star sistem i da ne radi kao ruski S-300. On je dodao da će za ove sisteme naći protivotrov. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.